فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Uz Allahovu pomoć mi nastavljamo večeras sa komentarom tri osnovna načela, odnosno trećim dijelom. Dosad smo imali dva ili tri dijela ili više, pa smo govorili o onom uvodnim dijelovima. Uglavnom sad nam nastupa tek onaj dio koji u stvari govori suština ove kratke knjižice akidetske, koju bi trebao svaki musliman da izučava, da prouči nešto osnovno iz akide. Došli smo do srži teme, odnosno do suštine ove knjižice, a to je govor gdje govori autor o tri osnovna načela. Znači, tek sad ulazimo u najbitnijem dijelu zbog čega je knjižica i napisana. Ta tri osnovna načela, u njoj autor kaže faida qila leke, ako ti se kaže, jel, koja su usule telase, koja su tri načela, koja su to tri načela koji svaki musliman treba da zna, da nauči, pa kaže ti odgovori, kaže ma'rifetu rabbik, kaže da spoznaš svoga gospodara, a drugo da spoznaš svoga vjerovjesnika i da znaš svoju vjeru sa argumentima, sa dokazima. Pa ćemo krenuti redom. Znači, u ovom dijelu znači, nastupa govor, suština ove knjižice akidetske. Naravno, odmah ovdje na početku postavlja pitanje zašto je autor, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, zašto je izdvojio baš ova tri načela? Znači, spoznaja gospodara, spoznaja vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i spoznaja vjere Islama. Čemu je izgrađena, šta je to vjera Islam? Zašto je izabrao ova tri načela? Zašto ne izabrao nešto drugo? Zašto nije, recimo, da bude jedno načelo tevhid, drugo načelo namaz, treće načelo sudnji dan ili tako dalje? Zašto nije neka druga načela, kombinacija nekih raznoraznih načela mogla su biti? Odgovor na ovo pitanje je jednostavan iz razloga što je on u samom uvodu, prije govora o tri načela, već govorio o tome da onaj dio gdje govori da smo mi stvoreni radi ibadeta Allahu dželešanu, što znamo na kuranskom ajetu وَمَا خَلَقُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Znači, izgrađena ova tri načela su izgrađena na toj osnovi da smo mi stvoreni radi ibadeta Allahu dželešanu. Ako smo stvoreni radi ibadeta Allahu dželešanu, mi ne možemo taj ibadet u potpunosti ispuniti i sprovesti u praksi bez poznavanja, bez znanja o tri ova načela. To je jedan od odgovora. Znači, jedan od odgovora je to, znači, da bi činili ibadet, da bi obožavali Dželešanu, da bi izvršili ono zbog čega smo stvoreni, ne možemo bez spoznaje ove tri stvari. A ne samo to, nego je sa druge strane izdvajanje ove tri stvari, da su oni tri načela, ono je zasnovano i na mnogim šerijetskim argumentima, ali indirektno, ne direktno. Poput, recimo, neki od šejhova komentatora navodi ovdje dokaz kao kuranski ajet: ja ih naso budu rabbekum, o ljudi, obožavajte ili činite ibadet vašem gospodaru. Pa kaže ovdje u ovom ajetu je naređeno obožavanje Allaha dželešanuhu, to je ibadet. A kaže drugo, ko da se obožava gospodar, odnosno Allaha dželešanuhu. Da bi znali koga da obožavamo, znači moramo, da bi obožavali neko, mora znati koga obožavamo, a to je Allah dželešanu. Da bi ga obožavali, mora znati kako, čime da ga obožavamo, a to je u stvari vjera Islam. A onda nedostaje treće,
kao spona ova veza, otkud mi znamo da trebamo obožavati Allaha Dželešanu, otkud znamo na koji način da ga obožavamo, koji je Allaha Dželešanu, sve to ne možemo znati osim preko poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da su ove tri stvari, znači, nerazvojne na tom putu spoznaje, odnosno izvršavanja, ostvarenja ibadeta Allahu Dželešanu. Iz tog razloga, znači, šejh Muhammed Abdul Vehab je izdvojio ove tri stvari. I nema sumnje da su one itekako suštinski povezane i da one u stvari govori o suštini ono što bi svaki musliman trebao da zna. Ja sam vama već govorio, znači, da je povod pisanja o ovakve jednostavne akidijske knjige je bilo baš to što je toliko, to toliko su muslimani zastranili u poznavanju islama i u praktikovanju islama do te mjere da ih treba vratiti na osnove. Da treba znati zbog čega su stvoreni, da znaju ko je Allah Dželešanu, da znaju na koji način da se ispoljava to zbog čega smo stvoreni. Do te mjere je stanje bilo, znači, loše u muslimanskom svijetu u vrijeme kada se pojavila dava šeha Muhameda ibn Abdul Vehaba, koji je prethodnik svih savremenih pokreta koji vraćaju na izvor, ni samo pročišćavanje islama, da se odbaci islama što nije od islama, što se godinama, stoljećima taložilo, što je neispravno, što nema argumenata, što nema dokaza, što se nakačilo kod ovog ili onog naroda, ovoj ili onoj sredini, svejedno kod koga, kod Marokanaca ili Malizijaca ili Bosanaca ili ovo ili ono, u svakog naroda nešto od sebe ubacio. Te stvari trebalo je pročistiti, trebalo je izbaciti, trebalo, znači, vratiti na onaj univerzalni osnov na čemu je zasnovana vjera od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ashaba, selefa ovog umeta. I zato se i naziva ova dava, znači, vraćanje na izvor, nisam selefijska dava, znači, vraća se na poimanje vjere, tumačenje vjere na čemu je bio selef ovog umeta. I nema sumnje da je to najbliže, najispravnije, na kraju kada to nam je naređeno i u kuranskom ajetu i u hadisima, što je tema za sebe. Uglavnom, znači, ovdje je vrlo bitna stvar da opet naglasim, ovo dosta što smo imali dva, tri predavanja, to je bilo sve uvod u govor o tri osnovna načela i po mnogim komentatorima, ovo što smo prije dosta komentarcali govorili, to u suštini i nije bilo u početku u sastavnom dijelu ove kratke akidijske knjižice tri osnovna načela. Ovo što smo malo prije spomenuli, razlog zašto je izdvojio ova tri načela, zašto nije neka druga tri uzeo, odgovor je na to, znači, što je nemoguće da spoznamo, da izvršimo istinski obožavanje Allaha Dželešanuhu zbog čega smo stvoreni bez spoznaje ove tri stvari. I zbog toga je na ovaj način i pojašnjeno i ovaj način i ovim redoslijedom. Mada ćemo vidjeti poslije da ovdje prvo ide, znači, tri osnovna načela, prvo ide spozna gospodara, pa onda spoznaje vjere, pa onda tek poslije spoznaje, tako da se na nekim mjestima miješa se ovaj raspored. Miješa se raspored, odnosno raspored spoznaje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i vjere islama, što ne predstavlja nikakav problem u kontekstu govora o ovoj temi. A onda sad da krenemo, znači, u govor o prvom temelju. Ja ću nastaviti da spominem prvo, da bi razumio o čemu govorimo, da spominem onaj tekst što ga naveo sam šejh Muhammed ibn Abdul Vehab, a onda ćemo se vratiti na neki lagani komentar. Jer pa se o svim ovim stvarima koje ovdje govorio, znači, može se govoriti predavanja. Jer svako poglavlje, svaka cjelina otvara novu tematiku o kojoj se mogu razviti i pisati knjige, a nama to nije cilj. Pošto je ova knjižica jako lagana i uproštena, ne trebamo da je komplikujemo sa teškim komentarima iz kojih ne razumijemo na kraju ništa. Autor kaže, u nastavku kaže, وَإِذَا قِيلَ لَكَ kada te budu, ako budeš upitan ili kada te upita neko, kaže, مَنْ رَبُّكَ je tvoj gospodar, to je taj prvi temelj, znači, فَقُلْ رَبِّيَ اللَّهَ أَلَّذِي رَبَّانِي, kaže, reci, moj gospodar je Allah koji me je uzdigao, وَرَبَّ جَمِيعَ الْعَالَمِينَ, bi ni'metihi, i kaže, uzigao je
Inače, Arba i Rabi ima više značenja, ali eto, preveli smo na ovaj način. Uzdigao je, kaže, sve svjetove svojim blagodatima. Bijan nijameti i svojim blagodatima. Vahuva ma'budi, lejse li ma'budun siva. I kaže, on je moje božanstvo, on je onaj koga obožavam i ja nemam drugog božanstva osim njega. I kaže, dokaz ovo su riječi uzvišenog, alhamdulillahi rabbil alemin. Sva zahvala pripada Allahu ili zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova ili gospodaru svjetova. A onda nasuku kaže, wa kullu men siva Allah alemun, wa ana wahidu min zalike l'alem. Kaže, a sve mimo Allaha je svijet. A ja sam dio tog svijeta. Komentar, znači ovdje ćemo zastati, pa ćemo nastaviti da komentarišimo, pa ćemo opet nastaviti počitati nešto, pa ćemo komentarisati. Ovdje je lagan komentar, znači ovdje govori o ovoj osnovnoj stvari, kao osnovni odgovor na to, ko je naš gospodar. Znači govorimo ovdje o prvom temelju koji govori o spoznaji gospodara, odnosno spoznaji Allaha Dželešanu, ono koga obožavamo. Na ovom mjestu samo da napomenem, znači pazite, inače u islamskoj literaturi koje govori o akidijskim poglavljima, vi ćete naći, pogotovo danas gdje kada je raširena skoro u većini islamskog svijeta šarijsko maturidijska akida, kada uđete u ovo poglavlje, imate literature, knjige koje što više čitate, sve više gubite trag i osjećaj za ono što trebate spoznati. To je stvar govora Allah Đelešanu. Inače, znači, ta tematika spoznaje Allah Đelešanu kao gospodara sa strane ehlul kelama, ovi skolastički sekti, ili ehlul ahva, oni koji slijedili strasi, tako se nazivali učenjaci selefa. Oni su po ovom pitanju spoznaje Allah Đelešanu, spoznaje gospodara Allah Đelešanu, znači otišli, napravili si pristup jedan filozofski, gdje se izučavaju neki detalji, neki pojmovi, spominju, navode, u kojima je pomiješana filozofija sa nekim postulatima islamskim. Gdje uglavnom jedna jednu veliku devijaciju, a to je da daju velik akcenat na to da govori o argumentiranju sa strane razuma, sa strane nakla, kako oni kažu, odnosno šerijatski argumenat Kur'ana sunnete, da postoji Allah Đelešanu. Znači, da se vratim. Znači, na ovom mjestu, znači, ovdje samo pravim jednu neku digresiju. Oni koji su govorili o ovoj temi, spoznaje Allah Đelešanu i gospodara Allah Đelešanu, znači, napravili su od toga veliku filozofiju, odnosno gdje obični musliman kada čita o tome, skoro ništa ne razumije. Govori o tvorcu, o stvoritelju, prauzroku, pratvorcu i tako dalje. Ta neka terminologija, glavno filozofska, gdje čovjek kada tu čita jako malo stvari razumije. I još onda kada tome dodaju dodaju druge filozofske pristupe ovoj temi, gdje se opisuje Allah Đelešanu na način koji nije opisan u Kur'anu i Sunnetu, onda musliman obično izgubi trag kao da čita neko nešto, jel, nešto što nije njemu ni blisko, ni srodno, niti može skontati o čemu se radi. Tako da ovo što ovdje naveo šejh Muhammed ibn Abdul Vehab jako jednostavno i pristupačno i znači i razumljivo za obične ljude muslimane, za školovane, neškolovane i za znači fakultetski obrazovane, intelektualce na raznim stepenima čovjekove naobrazbe ili čak društvene ljestvice, na kojoj društvenoj ljestvici života bio živio. Ovo malo prije što sam pročitali, gdje on kaže, moj gospodar je Allah koji me je uzdigao i uzdigao sve svjetove sa svojim blagodatima. Znači time pojašnjava u stvari da je Allah Đelešanuhu taj, naravno jednostavnim riječima, Allah Đelešanuhu taj koji je tvorac i stvoritelj svega i od njegove blagodate to da mi postojimo, svi svjetovi oko nas koji postoje, i da je u stvari spoznaj gospodara znači da znamo da je Allah Đelešanuhu to božanstvo koje mi trebamo obožavati i da nema drugog božanstva, nema drugog Boga osim njega. Pa onda nam pojašnjava to, pazite, ovo sad kada preveli na ono način kako to islamski učenjaci istražuju, a to je da ovo u stvari sadrži, da je osnov spoznaje Allaha Đelešanuhu,
se vraća ovdje na četiri stvari. Prvo, da znamo da Allah Dželešanu postoji. Znači, Allah kao stvorac, stvoritelj svega, on postoji. Znači, to je osnovna stvar koju svaki mumin treba da vjeruje. Znači, Allah Dželešanu je mevđud, on postoji. Znači, to je osnova. Drugo, da Allah Dželešanu, da je on, da vjerujemo u njegovu rububijet, a u stvari da je on onaj od njegove dobrote, od njegovog fadla, on je gospodar, znači on je onaj koji je tvorac, stvoritelj, koji obskrbljuje, koji umrtljuje i tako dalje, ono poznato što pripada rububijetu. Znači on i niko drugi. Znači to je spoznao njegovu rububijeta. A onda spoznao njegovu uluhijeta, to je da Allah Dželešanu jedini taj koji je božanstvo, koji zaslužuje da mu se čini ibadet. Niko drugi mimo njega, a ljudi imaju raznorazna božanstva, ne zaslužuje da se obožava mimo Allah Dželešanu. I četvrta stvar, spoznaje Allahovi svojstava i njegovih lijepih imena, njegovih, a to je smao sifat. Znači, to je ta četvrta karakteristika. Znači, ovo je sve ubrojano ovdje, ove četiri stvari su ubrojane, koje se inače izučavaju u drugim knjigama iz druge oblasti, detaljnije, ubrojano ovo ovdje što je on spomenuo i gdje je naveo argument. Kaže, vodalido kolo ta'ala, dokaz su riječi uzvišenog, elhamdulillah rabbil alamin. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova. Ovaj dio odrešen na Fatihi koju mi stalno učimo najmanje 17 puta na dan, na 17 rekata kojima se uči Fatiha. Ovaj prvi ajet u Fatihi, on sadrži ove četiri stvari koje smo spomenuli. Znači, dokaz ove četiri stvari koje sam spomenula, a naveo sam autor, dokaz zato je kaže, riječ je uzvišen od Alhamdu Rabbi Dalemin, a to je znači, malo prije smo rekli, znači, spoznaja da Lašanu postoji, njegovog robijeta, njegovog lohijeta i njegovih lijepih svojstava i imena. Šta je, kako ukazuje ovaj dio, ovaj prvi ajet, ili drugi, zavisi kako se u Fatihi, jel da li je prvo bismila ili Alhamdu Rabbil Alamin, s ono razilaženim učenjacima. Uglavnom, kako ukazuje ovaj ajet na ove četiri stvari koje govore Allahu Dželešanuhu? Na jednostavan način. Prvo, lillahi ukazuje na uluhijet, dokaz njegovog uluhijeta. Allah Dželešanuhu nastala, ako uzmemo da je ta riječ, da se ona, da je, ima osnovu u arapskom jeziku od ilah, da je, znači, a to znači ulohijet, u stvari obožavanje Allah Dželešanu koji jedini zaslužuje da se obožava. Onda rabbul alamin, rab znači gospodar, to znači rububijet, onaj koji je tvorac, koji je stvoritelj i sve ona svojstva koje ulaze u rububijet. A rabbul alamin, onda sve ukupno ovo znači, alhamdulillah rabbul alamin znači Allah Dželešanu, gospodar svjetova, to ukazuje na njegovo postojanje. Znači same te riječi ukazuju na njegovo postojanje. A onda esma wa sifat, znači već su ovdje spomenuta dva svojstva Allaha Dželešanu, a to je rab i Allah Dželešanu, iz kojih se razumiju određena značenja. Znači ovaj ajet ukazuje, sam ovaj ajet u suri Fatiha ukazuje na sve četiri ove, znači dokaz za sve četiri ove stvari koje je spomenuo, spoznaje Allaha Dželešanu. I da ne ulazimo, znači, u detalje toga, nije mi cilj da komplikujem i da idemo detaljnije oko toga, jel, da ulazimo u detaljno sad svaki termin da ga komentarišemo i da ga pustimo domaći da ne bi zakomplikovali. Kaže u nasaku kullu men siwa Allah, a nam kaže sve što je mimo Allaha Dželešanuhu to je svijet. Ovo je vrlo, vrlo bitna stvar, vi danas znate ovaj, da imamo među muslimanima da je rašireno onaj pogrešno poimanje Allaha Dželešanuhu, gdje je Allah Dželešanuhu, da li je svugdje ili je, da li je Alešan ili ona druga još akida vahdetlu vudžuda, da sve što postoje da Allah Dželešanuhu, što su sve akide kufra, jedna i druga i treća četvrta koju nisam spomenuo. Uglavnom, ovo nam jasno naglašava, znači, da je sve mimo Allaha Dželešanuhu su ti svjetovi. Znači sve mimo Allah Dželešanu, što znači da je Allah Dželešanu svojim bićem odvojen od svjetova koje je stvorio. To je osnova akide Ehle Sunne vel Džema. Znači da je Allah Dželešanu svojim bićem odvojen od svojih stvorenja. A ovdje gdje se spominje riječ alem, znači sad možemo ulaziti u tu riječ, da li ona, koji korijen u arapskom jeziku, šta ona znači u arapskom jeziku, tako dalje, kod nas se prevodi kao svijet. Uglavnom,
u kuranskom ajetu alhamdulillah rabbil alamin, kad kažemo gospodar svjetova, vi znate u tefsiru se uglavnom kaže gospodar svjetova, koji svjetova? Znači svijet ljudi, svijet meleka, svijet džina, svijet životinja i tako dalje, zavisi kako koji učenjak, kako koji komentator komentari su to šta se podrazumio po svjetovima. Koje cjeline stvorenja Allahovi Đelešanu se uvrste kao posebni svjetovi. Uglavnom, svi Allah Đelešanu je gospodar svi ti svjetova. On je tvorac, stvoritelj, svi u njih. A onda ovdje kaže ja sam jedan od tih svjetova. Uglavnom, kada govorimo o tome, ono što postoji mimo Allaha Đelešanuhu, mimo Allaha Đelešanuhu, uglavnom učenjaci kada govore o tome, znači imaju pravi raznorazne podjele. Kaže, od sve što postoji mimo Allaha Đelešanuhu, može se, po nekim učenjacima, svrstavaju se u dvije vrste. Kaže, mogu se svrstati u dvije vrste, a to, kaže, prva vrsta, kaže, to su stvorenja koja liče jedna drugima. Poput svjetovi džina, svijet džina, svijet ljudi, svijet meleka i tako dalje. Znači imamo grupu unutar jedne skupine, jedni drugima liče. A onda imamo svjetove, to su pojedina stvorenja koja nisu slična jedna drugima. Poput arša. Mi ne imamo više aršova, niti ima više skupina aršova. Ili kursija. Prijestolje, Allah Đelešanu. Džennet, džehennem. Znači, oni postoje, oni su Allahovo stvorenje, međutim, oni nisu skupine. Nisu skupine koje su slične jednoj drugoj vrsti da ima više. To su nekakve podjele koje su učenjaci pravili, jel? Da imamo svjetove koji su, znači, gdje ulazi veliki broj u jednu skupinu sličnih stvorenja, poput znači džina, ljudi, meleka i tome slično, a imamo vrste svjetova kojima nema sličnih, znači jedni jedini postoji, takvi su, a oni su za sebe svijet, Allah Đelešanu stvorio i uvrstio svjetova, znači to je jedan vid podjele koju navode učenjaci. A onda nakon toga šejh Muhammed ibn al-Vehab on navodi onda ide detaljnije pojašnjava, pa kaže: ako bi bio upitan, fe iza qila leke, ako bi te neko pitao, kaže, bime arefte rabbek, po čemu ti znaš, ako bi te neko pitao, po čemu ti znaš svoga gospodara? Kaže, fe kul, a ti njemu, kaže, odgovori, bi ajatihi wa mahlukatihi, kaže, po njegovim znakovima i njegovim stvorenjima. Znači, nas, kad bi neko danas pitao, dobro, kako ti znaš da ima Allah, da postoji Allah? Po ovom pitanju, da ne zaboravim, ja vas napomina, davno su kod nas dijelili, i to čini mi se da je džabije bilo dijeljeno knjižice, opći prikaz vjere Islama, tako je bilo. To je bilo, i ona govori o nekim osnovnim stvarima Islama, temeljima Islama sa strane Islama i imana, ili imana Islama, svejedno, gdje je Šejh Tantavi, sirijski šejh, jako lijepo objasnio imanske šarte. I to pogotovo ovaj dio, ovaj ovdje dio, zato ne spominjem ovdje na ovom mjestu. Znači, ja i savjetujem kogod ima tu knjižicu da je čita, pročita, i čak je zgodna i za raspravu sa bilo kim koji raspravlja s tobom, da li postoje Allah Đelešanu, šta su argumenti, pogotovo znači, onaj, pošto kod nas ateizam bio raširen i prisutan i dan danas, i ljudi dan danas imaju šubhe, imaju određene nedoumice oko postojanja Allaha Đelešanuhu, ta knjižica je jako dobra i na jako lijep način pojašnjava taj dio gdje dolazi ono logično razumsko dokazivanje, argumentiranje. Spomenuo to raznorazne te prigovore ili šubhe od ateista o postojanju Boga ili postojanju Allaha Đelešanuhu. I na jako lijep način i šerijatski i razumski odgovorio na to. Tako da, znači, ja se nešto da ima da sam naletio na neku knjižicu koja je ljepša, korisnija sa ove strane od te koje je napisao Tantavi, šejh Tantavi. Znači, ovdje nama šejh Muhammed ibn al-Vehab postavlja pitanja, inače ovo je jako lijep način pojašnjavanja, znači da postaviš pitanje pa onda odgovoriš na njeg, i to jednostavnim riječima, i još podupriš to argumentima.
I zato je ova knjižica jako pristupačna i poželjna da se prvo što se izučava iz akide ova knjižica. Pa kaže, jel, ako te neko upita kako znaš svoga gospodara, pa kaže po njegovim znakovima i po njegovim stvorenjima. I kaže dokaz za to, kaže, onda navodi dalje, kaže, vomin ajati, navio primjer toga, a od njegovih znakova su, kaže, en neharu wa šemsu wal kameru, kaže, od njegovih znakova su dan, pardon, lejl wa nehar, noć i dan, i sunce i mjesec. Vomin mahlukatihi, od njegovih znakova, misli se znakova, vidjet ćemo poslije, znači, u komentaru, znakove možemo podijeliti u dvije vrste. Znakove imamo, znači, znakove kevnije i šar'ije, odnosno Allahove ajete. Imamo te kosmičke, svemirske, kosmičke ajete, a imamo i šerijatske ajete, koji ukazuju na postojanje Allaha dželešanu. Šta su ti kosmičke ajete? To je stvar ono što je Allaha dželešanu stvorio. Šta je Allaha dželešanu stvorio? Znači, od najpečatljivijih stvari koje mi vidimo svakodnevno, znači dan, noć, dan, noć, mjesec, sunce i tako dalje. To bi bili, znači, ajeti ovi kosmički, ovo što je Allah dželešanu stvorio. A ajeti šerijatski su u stvari ono što je došlo u Kur'anu i u Sunnetu. To su šerijatski argumenti koji nama potvrđuju postojanje Allaha dželešanu. A onda ovdje navodi, kaže, vomin mahlukatihi, kaže, a od njegovih stvorenja, kaže, esema avatu seba, sedam nebesa, vomen fihine, i ono što je na njima između njih. Kaže, wal ardune seba, i sedam zemalja, vomen fihine, voma bejne huma. I kaže, sedam zemalja i ono što je između njih, kaže, i ono što na njima, i ono, kaže, voma bejne huma, i ono što je između njih. Ovo je navoj opet kao primjer, jel, za, od njegovih stvorenja. Ovdje malo, jel, imamo jedan vid preklapanja. Kako imamo preklapanje? Jer ovdje, znači, ako kažemo da su Allahovi znakovi, da imamo kosmički, imamo šerijaske Allahove znakove, kosmička i znakovi su, to su ova stvorenja koje stvorio. A onda poslije toga spominje mahlukat stvorenja, to je u stvari, jel, odgovor navoda, u stvari sa mahlukatima pojašnjava jedan dio tih Allahovih ajeta. Pa je spomenuo ovdje, znači, te ajete, nabavio samo neke primjere. Sedam nebesa, znači, to je potvrđeno u nekoliko kuranskih ajeta, da ne navodimo. Također, ovo prije toga, znači, kuranski ajeti u kojima se spominje. A on će poslije toga spomenuti. Kaže, u Adelilu Kaulu Ta'ala, a dokaz za ovo što je sve naveo, znači, dokaz za to da po čemu mi znamo svoga gospodara, kaže, dokaz su tu, pa je naveo ajete. Dovoljno, znači, ti ajte da mi spomenemo, da potvrde u temu što je ovdje spomenuto. Ali dobro, mi ću malo to prokomentarsa. Pa on spomenuo prvi ajet, kaže, vomin ajatihi, kaže, el lejlu van neharu wa šemsu wa kameru, la tesđudu li šemsi wala lil kameri, wasđudu lillahi ladhi halaka hunne in kuntum bi ajatihi ta'budun. Kada u njegovi znakova su dan i noć, znači, to je kuranski ajet u kojem uzvišeni kaže, u njegovi znakova su dan i noć, i sunce i mjesec, ne činite seždu ni suncu ni mjesecu, već činite seždu Allahu koji ih je stvorio, ako samo njega obožavate. A onda navodi drugi ajet. Kaže, inna rabbakumullahu ladhi khalaqa samawati wal arda fi sitati ayamin thumma stawa 'alal arsh yughshi layla nahara yatlubuhu hathitha wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wa amr tabarakallahu rabbul alamin. Kaže, gospodar vaš je Allah koji je nebesa i zemlju u šest dana stvorio. Šta je sedmi dan stvorio onda? Židovi i kršćani kažu, šta? Slobodan odmaru, jel? A zatim se uzvisio na arš ili nad aršom, ili uzdigao na arš. On tamom noći prekriva dan kada ga u stopu prati, a sunce i mjesec i zvijezdu se pokoravaju njegovoj volji. Samo on stvara i upravlja, uzvišen je Allah, gospodar svjetova. Znači, ovo je došlo u kuranskom ajetu, glavno što potvrđuje ovo što on prije toga rekao. Po čemu znamo? Allah dželešanu, po njegovim ajetima i po njegovim stvorenjima.
A onda jel, ide u drugu temu. Sada samo prokomentarišemo ovdje što se tiče ovaj, znači, sedam nebesa. Mi znamo da je to došlo, znači, da je to spomenuto jel, i u Kur'anskom ajetu i u hadisima. A ovo za sedam zemalja, to je i naravno stvorenjima koja se između sedam nebesa i sedam zemalja. Za sedam zemalja to je manje poznato, uglavnom ovaj, malo rijeđe nailazimo na te šerijaske argumente. Uglavnom što ima, imamo jedan kuranski ajet u kojima, iz kojeg skupina učenjaka u tefsiru tog ajeta kaže da se može razumjeti jedno tumačenje da se misli na sedam zemalja. A to su riječi uzvišenog Allahu halaka seba sema vatin وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ. Kaže Allah Žešanu stvorio sedam, sedam nebesa i od zemlje poput njih. U doslovnom prijevodu. Jedno tumačenje u tefsiru toga je od zemlje poput njih, znači sedam zemalja nebesa. A da postoji sedam zemalja, a to imamo i u kuranskom pardon, i u hadisu vjerodostojnom mutefeku na alejhi koji bilježi Buhari i Muslim, znači vjerodostojni hadis nema sumnje oko toga, men zaleme qajde šibrin, kaže ko učini zulum nekome, koliko je šibr, dužina šibra, a to je koliko? Koliko je šibr? Pedalj jedan. Znači ko učini zulum koliko je jedan pedalj, ugovorim zato što pedalj, zato što je hadis govori o onima koji kradu zemlju, onaj, među pomjeraj. Kaže, kaže minel ardi od zemlje, koliko, znači učini, ako neko učini zulom, koliko pedalj od zemlje, znači ukrade nečiju zemlju. Kaže, tawakahu min seba ardin, kaže, biće kažen, kaže, sa sedam zemalja. Sa sedam zemalja. Spominje se, pojenta ovdje, da se u hadisu spominje sedam zemalja. I naravno sad ovdje otvaramo jednu drugu tematiku, zanimljivo otvori kako sedam zemalja. Da li to znači sedam zemalja postoji još šest zemalja kao što postoji ova naša zemlja, kao nebesko tijelo na kojoj živimo, ima drugi sedam, još šest zemalja na kojima živi, možda slični nama ljudi ili ne živi, ili se misli drugačije. Uglavnom većina učenjaka koji su govorili o ovoj temi, ehle sunneta, i što je Allah zna najbolje ispravan stav, to je da se misli da kao što nebesa imamo sedam nebesa unutar vasione, sedam nebesa, tako imamo ovu zemlju, ovu našu zemlju na kojoj mi živimo, imamo sedam slojeva zemlje. Da je riječ u stvari o sedam slojeva zemlje, a da nije riječ o sedam posebnih zemalja. I to je bliži stav učenja, to je bliži stav ispravnom i na tome većina učenjaka koji su spominjali govorili o ovoj temi. Kako to? Je li to dokazano? Ima li neko da je dokazao da ne postoji sedam slojeva u zemlji? Ili ima li neko da je dokazao? Je li to neka naučna nadnaravnost islama, Kur'ana i sunneta ili nije? Je li neko zna o tome nešto? Je li dokazano? Ima li? Naučno pravo dokazano su pretpostavke? To je druga stvar, znači što mi trebamo vjerovati, to je jedno, ali da li je za nebesa znamo, a za zemlju nauča dokaza da ima sedam zemalja, sedam slojeva zemlji. To možda ovi sad, što uče sad u ovoj zadnjih godina, mi prije rata u vrijeme komunizma nismo tu spominjali, nismo navodili da ima čak ni ovo sedam nebesa. Uglavnom, znači to je, ovo je znači jedno i drugo spomenuto u šerijskim argumentima za sedam nebesa i sedam zemalja i na ovaj način ga tumači učenjaci. Nama je bitno ovdje ovo što smo ovdje spomenuli u kontekstu toga po čemu znamo da postoji Allah Žešanu i da je on naš gospodar. Znači ovdje je najbitnije dvije stvari. Znači znamo po njegovim znakovima, odnosno stvorenjima koje je stvorio. To je jedno, znači nabrojane su ovdje, znači nebeska tijela kao znakovi i nabrojane su znači i nebesa i zemlje, sedam slojeva nebesa i zemlje. A onda imamo znači Allahovi ajeti, a to su misli na šerijaske tekstove. Na šerijaske tekstove. Onaj koji povjeruje da je Kur'an od Allaha Dželešanuhu
i da je naravno ono što došlo u pojašnjenje do poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je to hakida istina. Znači on u tim šerijaskim tekstovima je pojašnjeno postojanje Allah dželešanu na način kako je opisan Allah dželešanu i tako dalje, detalji koje mi evo izučavamo čitav život, izučavamo, učimo vjeru islam na ovaj način, na osnovu šerijaskih argumenata. A onda u nasu kaže znači sve ovo govori o tome da se pojasni ko je gospodar, ko je naš gospodar. Kaže, a gospodar, kaže, huvel ma'bud, on je onaj ko se obožava. Gospodar onaj ko se obožava, misli se na Allah dželešanu. Wa dalilu qawli ta'ala, kaže, a dokaz za to su riječi uzvišenog, ja juhen nasu ubudu rabbekum ladhi halakakum ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaže, o ljude, obožavajte ili činite ibadet gospodaru svome koji je stvorio vas i one prije vas da biste bili bogobojazni. A onda u nastavku kaže u drugom ajetu, ledi džale lekumul arda firaša wasama bina wanzala min as-samai ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Kaže, koji je vam je zemlju učinio posteljom, nebo zdanjem, koji s neba spušta kišu i čini da se s njom, da čini da s njom rastu plodovi, hrana za vas. Zato ne činite Allahu druge ravnim, a vi to znate. I navodi jednu zanimljivu stvar nakon toga. Waqali ibn Kathir, rahimahullah, kaže poznati učenjak, muhaddis i mufesir, Ibn Kathir kaže al khaliqu li hadhihi al ashiya huwa al mustahiqu lil ibada. Tvorac ovih stvari, tvorac ovih stvari koje spominju u kuranskom ajetu. Znači onaj koji je stvorio zemlju, koji posteljom stvorio, učinio zemlju posteljom, nebo zdanjem, spušta kišu da rastu plodovi i tako dalje, kaže tvorac ovih stvari huwa al mustahiqu lil ibada. On je onaj koji zaslužuje da mu se čini ibadet. Šta hoće time da kaže? Znači, da bi trebali razumjeti iz ovog ajeta, odnosno Allah dželešanu kaže, ako sam ja tvorac svega, sve što sam stvorio, a jesam, znači stvorio sam sve što ima i vas i to sve što imate, znači ja jedini onda zaslužujem da me se čini ispoljava ibadet. Naravno, ovo govori se u kontekstu, u kontekstu toga negiranja širka. Fela teđ alodillah endada. I kaže, nemojte zato, nemojte činiti Allahu drugi ravnim. Kako možete nekog drugog koji nije sve ovo uradio, da dižete na stepen Allaha Đelešanu? A da to čovjek zna, da svjesno namjerno to radi. A mi znamo da u praksi postoji širk, da postoje ljudi koji pod izgovorom posredovanja i bliskosti stvorenja kod Allaha Đelešanu upućuju ibadet njima, računajući da se time približava Allah dželešanu ili da oni njemu posreduju kod Allah dželešanu. A islam, suština islama je, suština islama, vjeri, kad bi neko htio, rekao, da mi opiši islam u nekoliko riječi, u rečenci jednoj, opiši mi u jednoj misli. Islam je, znači, potvrđivanje činjenja ibadeta samo Allah dželešanu i negiranje širka. To je suština islama. Znači da se potvrdi da se čini ibadet samo Allah dželešanu, do stvorenja njegova, misli se na razumna stvorenja, ljude i džine, da oni čini ibadet samo Allah dželešanu i da se negira širk. A naravno da ovdje se otvara tema, šta je to činjenje ibadet, odnosno tevhid, potvrđivanje tevhida, negiranje širka, šta je to širk, i mi smo govorili o tome stalno, konstantno ponavljam, i to nadolazi u ovom ovdje, i to je najbitnija stvar koju muslima treba, onaj ko ne razumije šta je širk, on je bojat se za njeg da ne razumije šta je islam. Ko ne razumije šta je širk, on u stvari ne može ne razumije šta je suština islama. A može biti vjernik i može biti uvjeren, može godinama vi umirjeti na islama, ali znači onda mu fali osnovno razumijevanje islama. Dobro. Ovdje kažu, znači dovoljno, pazite, ovdje ne treba nešto posebno komentarisati. Znači, on navodi ovdje da je gospodar, da je gospodar, znači Allah dželešanu, da je on onaj koga trebamo obožavati. I onda je naveo ovaj kuranski ajet u kojem Allah dželešanu naređuje ljudima da obožavaju, da čine ibadet samo Allah dželešanu. Naređuje svim ljudima, znači onima koji stvorio prije nas i nas,
A onda navodi, znači, Allah džellešanu navodi nama primjer toga. Stvorio sam nebesa i zemlju i hranu vam spuštam i tako dalje, dajem hranu. I znači, kako možete nekog drugog dignuti na stepen božanstva, znači da činite širk, a vi to znate, svjesni ste ovog o čemu vam se govori. I zato Ibn Ketir, znači, na ovakav jako lijep način zaključuje ovaj ajet, znači stvoritelj svih ovih stvari je jedini dostojan da mu se upućuje ibadet. Znači, on jedini dostojan i da mu se čini ibadet. A onda u nastavku, ovdje u kuranskom ajetu imamo zanimljivu stvar, da kaže وَنْزَلَ مِنَ سَمَا إِمَاً فَأَحْرَجَ بِهِ مِنَ ثَمَرَاتِ رِزْقَ لَكُمْ. I kaže onaj koji s neba spušta vam kišu. Ajet se spominje spuštanje. Pa eto, nek nam to bude jedno naglo pitanje. Jel se kiša spušta ili kiša pada? Jel se spušta? Ovo je prijevod, nemojte odgovarati na to. Ovo je prevedeno tako. Da, kako? Znači, spuštaje meleci, jel? Meleci je spuštaje. Vi znate da ima rašireno ono. Kaže da se kiša ne spušta, nego da pada, pobila bi nas ovdje. Da kiša pada, da kap ide onom brzinom kako bi kao trebala ići, da bi ona nas pobila dole, da bi nam probila. Nego spušta se, kao nešto je spušta, pa ona laganici dođe dole, pa nam ne čini nikakav belaj. To nek bude nagrano pitanje da neko objasni, je li to tako, kako tako, neka navede dokaze, argumente. Neka nam navede argumente, dokaze, ne iz fizike, i šerijatski argument neka dovede da se kiša spušta. Jer se spušta i Kur'an, ali što vam kaže za Kur'an da se spušta. Kako se, jel sigurno to spušta? Znači, bio Kur'an na nebesima pa se spušta. A eto, bilo na nebesima pa se spušta. Ako ćemo doslovno prevoditi. Prato ima, uglavnom, ajde ovi što su potvrdili, neke pripremljene argumente poslije. U nastavku kaže, u anvali ibadeti, eleti emar Allahu biha, kaže, a vrste ibadet koje Allah džellešanu naredio su, kaže sljedeći, poput toga, kaže, misl islam, vel iman, vel ihsan. Kaže, poput islama, imana i ihsana. Vi znate da ove tri stvari, ove tri stepena islama su spomenute u onom poznatom hadisu Džibrila. Doći nam taj hadis poslije u toku nastavku, tri načela. Ovdje, naravno, kad on kaže da su vrste ibadeta, nazvao je da su vrste ibadeta islam, iman i ihsan. Mi znamo jel u osnovu da nije islam sam po sebi ibadet, niti je iman sam po sebi ibadet, niti je ihsan ibadet. Nego je to vrsta podjele, odnosno stepeni deređe islama. A onda, znači to je globalna podjela, a onda će on nama detaljnije pojasniti, kaže ovo minhu. A od tih ibadeta, znači sad dolazi u te vrste ibadeta. Znači, ti vrsta ibadeta, kaže, od njih su, pa onda ide redom, kaže, dua, to je dova, hauf, strah, ređa, nada, tevekul kod nas, glavno znamo šta je osnovanje lađašanu, kaže, ragbe, to je čežnja, rehbe, strahopoštovanje. Ovdje imamo termina koje je čak i teško prevesti na naš jezik. U arabskom jeziku ima i posebnu definiciju, ima razlike među njima, kod nas su sve to može sve pod jedno, to je strah ili strahopoštovanje i tako dalje. Kaže, wal hušu, poniznost, wal hašje, strepnja, inabe, pokajanje, istijane, traženje pomoći, istijade, traženje utočišta, istighase, traženje pomoći, zb, prinošenje žrtve, odnosno klanje, nezr, zavjetovanje, wa gajru zalike minel vajli ibadeti, alati emar Allahu biha, kulluha lillahi ta'ala. I kaže, druge vrste ibadeti koje Allah džellešanu naredio da se čine, da se ispoljavaju njemu. Kaže, kulluha lillahi ta'ala, svi ti ibadeti pripadaju samo Allahu džellešanu.
Vodelidu kauluhu ta'ala, kaže, dokaz za to da ovi ibadeti pripadaju Allahu Đelešanu samo, da se treba ispoljavati samo Allahu Đelešanu, kaže su riječi uzvišenog suri džin, u anel mesađe delillahi fela ted'u me Allahi ehada. Dokaz za to, kaže ovaj kuranski ajed, kaže džamije pripadaju, da, džamije su napravljene ili pripadaju Allahu Đelešanuhu, fela ted'u, i nemojte se moliti, i nemojte se moliti uz Allaha nekome drugom. Znači, nemojte upućivati ibadet uz Allaha nekome drugom. To je dokaz za ovo spomenuto. Nakon ovoga autor, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, će nam spomenuti dokaz za svaki ovaj ibadet. I tu sad ne treba nešto posebno da komentarišemo. Znači, spomenut će za svaki ovaj ibadet koji je ovdje spomenuo, spomenut će nam dokaz iz Kur'ana ili Sunneta da su ovo ibadeti. A onda se dobro postavlja ovdje sad pitanje, jel, šta znači ibadet? Vjerojatno ste čuli i slušali predavanja o toj temi i tako dalje, ima raznoraznih definicija. Uglavnom, učenjaci koji govore o toj temi, znači, navode, imamo opće značenje, opću definiciju ibadeta, imamo onu specifičnu, određenu. Opća definicija ibadeta kaže imtithalu hitabi šar'i muqtarin bil hubbi wal khudu. Kaže sprovođenje šerijatskog, sprovođenje šerijatske naredbe, šerijatskog teksta, sprovođenje u praksu, znači primjena šerijatskog teksta u praksi sa ljubavlju skrušenošću. Znači pokornost, uz ljubav, uz pokornost da se sprovede ono što došlo šerijatski tekst. To u stvari znači ibadet. Što znači jako, jako široka definicija. Ili ima ona poznata definicija od šejha Islama ibn Temije, da je ibadet šta? Sve što Allah voli, od čega? Ja. To je, znači, ta definicija koju navodi šejh Islama ibn Temije je opća definicija. Po nju ispada Allah Žešanu voli da se sklopi šerijatski brak po njegovim šartama, jel tako? Allah to voli, tako naredio, to je uslovio. A ne voli da se slopi, da slopi brak, da nije ispunjen šerijatski šartovi. Znači, ispadne da je brak ibadet. Allah voli da se trgovina izvrši onako kako došlo šerijatskim tekstom, da ima svoje, da se ispune šartovi osnovi za trgovinu. To su ona tri poznata, unutar njih ima još po dva, po tri. Znači, svi ti šartovi, nije bitno, 6 ili 10 šartova. Ko tako sklopi, znači izvrši ono kako Allah šanu voli, ako ćemo ići po toj definiciji samim temi, znači i to je ibadet, znači trgovina uz ispunjenje šarijatskih šartova i ibadet, brak uz ispunjenje šarijatskih šartova i ibadet. I tako dalje, kad bi izvršili sad u svim poglavljima. Podjela zemlje, ako se izvrši onako kako došlo u Kur'anu Sunnetu, ibadet, izvršiš narod, Allah šanu, i tako dalje. Međutim, sve to potpada u međuljudske postupke. I to nije ibadet u onom užem smislu. U užem smislu je ibadet, kako drugi učenjaci nazivaju to, ibadet u stvari teuhid. Ibadet je ono što, one vrste radnji sa kojima ciljamo da se približavamo Allahu Đelešanu. Činimo, znači, molitvu određenu da se približavamo Allahu Đelešanu. I klasične vrste ibadeta, znači, to se ubraju, znači, ono, čak u fiskom pogledu, znači, kad gledamo koje su klasične vrste ibadeta, mi počnemo, znači, od tahareta koji uvodi priprema za ibadet, znači, imamo namaz, imamo post, imamo hadž, imamo zekat, znači, to su ono, fikski gledano, to su osnovne vrste ibadeta. U ibadete ulazi čak i klanje, već ćemo to dokaz, zato imamo dokaz za to. Iako je u međuljudskim postupcima upada u to poglavlje. A onda učenjaci imaju oko džihada, imaju razilaženje, dva mezeba smatraju da je džihad od ibadeta, dva mezeba da smatraju da nije od ibadeta, pa tako i raspoređuju u fiskim knjigama. Uglavnom, ako bi išli ovom definicijom, općom definicijom šta je ibadet, onda ćemo raširiti polje toga da ljudi ako naprave prekršaj u tim vrstama tih radnji, mogu lahko upasti u širk po toj definiciji. A to je, naravno, to rijetko se dešava u praksi. Ispravno, znači, da pod ibadetima, mimo ovih ovdje što je ovdje naveo autor, ima njih, ne znam, otprilike negdje koliko je, 12 ili 14 ovih koji je naveo ovdje, 14 ovdje on naveo ovih ibadeta,
ako bi rekli, ako su ovo sve ovdje, a jesu ovo sve ibadeti koji su ovdje spomenuti, malo prije su spomenuli, kako znat da nekom, mi znamo, a vidjet ćemo ovdje, on će spomenuti to, da svaki ibadet koji se uputi nekom mimo Allaha Dželešanuhu, time čini širk. Možemo uzeti banalan primjer ovdje, znači strah od Allaha Dželešanuhu, strah od Allaha Dželešanuhu ibadet. Kada počinje strah od nečeg mimo drugog, mimo Allaha Dželešanuhu, da bude širk. Kad je to širk? Kako je to mjerljivo? Kako to znamo u praksi? Neko se boji, sad naravno učenjaci govorili za strah, su govorili, znači, koji, ako je prirodan strah, je li tako? Ako je prirodan, onda je širk, je li, ili nije širk? Nije širk. A ako je koji drugi, koji onda strah je širk, a koji nije? Nečega što, da ti ne može... Samo Allah. Ja. Da se bojiš, što ti može samo Allah. Pojenta je ovdje bitna stvar. Znači, bitno je da, znači, da se opet moramo ići tu u detalje. Znači, zavisi koja vrsta straha, koja vrsta poniznosti, pokornosti. Znači, sve da ove ibadete koje smo malo prije spomenuli. Znači, onda ulazimo tu u detalje. Znači, ne uzima se doslovno i bukvalno. Pa ako se neki od tih ibadeta, ako se usmjeri nekom ima Allah, onda se upada u širk. Zato se ove stvari izučavaju, zato se moraju poznavati detalje, detalji toga da ne bi olahko, paušalno spustali propise i spustali ove propise na ljude, jer vidjet ćemo ovdje, znači, autor nakon što ovdje naveo i svaki ovaj ibadet spomenuo dokaz za njeg, onda kaže za te ibadete, ako se neki od ovih ibadeta upute nekom drugom mimo Allaha Dželešanuhu, kaže, to predstavlja širk. I to je poznato pravilo. Znači, to je poznato pravilo kod Ehlu Sunnu Vel Džemaa, da bilo šta od ibadeta koje se usmjeri nekom drugom mimo Allaha Dželešanuhu, da to predstavlja širk. I to ovdje on navodi fino, nakon ovog što smo ovdje naveli, dokaz su riječi uzvišenog da onel mesađe de lillahi felate dume Allahi ahada, džamije pripada Allahu Dželešanuhu i ne pučujete dovi nekom mimo nikoga, nikom uz Allaha nekom drugom. Pa kaže onda nakon toga, on kaže nakon toga, kaže, men sarefe, pa kaže, ko uputi nešto od ovih ibadeta, ko uputi nešto od ovih ibadeta nekom drugom mimo Allaha Dželešanuhu, on je mušrik, mnogobožac. I kaže, o kafir. I kafir još. E sad ti detalji. Znači, ovdje ne uči se ti detalji. Kada se prekrši od ovih, kada se ova, neki od ovih ibadeta usmjeri nekom ima lešanu, kad osoba postaje muši, kad kafir, znači, o tim detaljima, o tome se posebno izučava i uči. Znači, i o tome se ne govorimo ovdje u ovom dijelu, nego se ovo izučava samo načelno. Znači, načelno se izučava. A šta je dokaz? Šta je dokaz da je nešto od ovih ibadeta usmjeri mimo Allaha Dželešanuhu, da je to kufr, da je to širk? Dokaz u riječi uzvišenog, on to naveo ovdje. Nakon što kaže, men sarafe minha še'en li gajrila, kaže, ko uputi nešto od ovih ibadeta nekom mimo Allaha Dželešanuhu, kaže, mušrik i kafir. On kaže, mušrik i kafir. Kaže, bo dalilu kaula ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišenog. Wa me jed'u ma Allahi ilahen ahar. A kaže, onaj ko moli uz Allaha, sa Allahom, neko drugo božanstvo. La burhane lehu bihi, kaže, i nema dokaza za to, naravno nema dokaza, znači, ono nije dao dokaz da se obožava neko mimo njega. Kaže, fe inema hisabuhu inda rabbi, kaže, on će račun polagati kod svoga gospodara. Kaže, innehu la yuflihu kafirun, zaista neće uspjeti kafiri. Dokaz je na kraju. Znači, neće uspjeti kafiri na kraju ajta, a na početku ko uputi molitvu uz Allaha nekom drugom. Znači, a mi smo govorili, definicija širka je, znači, da se širk razlikuje od kufra i ateizma. Širk je da se vjeruje u Allaha Dželešanu, da postoji Bog, a uz vjerovanju u Allaha Dželešanu i Boga se upućuje ibadet nekom drugom mimo Allaha Dželešanu. To je širk. A da osoba negira postojanje Allaha Dželešanu, da nema uopšte Boga, da nema božanstva, to nije širk, to je kufr. Mada, znači, širk može biti kufr i širk, dok recimo ateizam, gdje nema širka, negiranje postojanja Allaha Dželešanuhu, znači, to je ateizam, to je ateizam, kufr, znači, a ne sadrži u sebi, ne sadrži, znači, primarno ne sadrži u sebi širk. Uglavnom, ako vas neko pitao, ima li kuranski ajet koji dokazuje, sa kojim se dokazuje,
da je onaj ko upućuje ibadet sa nekom, uz Allah dželešanu, nekom drugom, kao što recimo ono, danas klasični primjer, da mislim da neće pričati u vazduh nečemu, da neko ode na kabur dobrog čovjeka, evlije ili tako dalje, i upućuje dovu, traži od njeg da mu riješi nešto što može samo Allah dželešanu da riješi. Znači upućuje dovu onu koju može uputiti samo Allah dželešanu. Šta je dokaz da je to kufr? Dokaz je ovaj kuranski ajet. وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ. Ko se moli uz Allaha drugom božanstvu. Nazvano je drugo božanstvo to kome se upućuje molitva. Na kraju ajeta إِنَّهُ لَا يُفْلُ كَافِرُ. Zaista neće uspjeti kafiri. Znači, kad se to dvoje spoji, to znači da je upućivanje molitve nekom drugom mimo Allaha dželešanu, da je to kufr, da je to u stvari kufr, da ono izvodi iz Islama. I to je sa ovim ajetom, znači, potvrđeno. Kod toga naravno nema sumnje, ali ovdje govorimo, znači, ako već govorimo o vjeri, da govorimo sa argumentima, sa dokazima. Autor je, znači, nama ovdje sad naveo poslije toga on navodi nama za svaki od ovih ibadeta, 14, koji je spomenuo, navodi nam kuranski ajet. Pa ide redom, znači. Pa navodi ovdje, znači, kaže dokaz. Prije toga, naravno, spominje onaj poznati onaj hadis. Du'au muhul ibade. Dova je srž ibadeta. S tim da je taj u tom rivajetu ima slabosti. Taj hadis je slab, bilježi ga Tirmizi, u njemu ima slabosti. U rivajetu ad-du'au huvel ibade, taj hadis je vjerodostojan. Dova ona je ibade, taj hadis je vjerodostojan, mada nima smisla da se navede i ovaj slabi rivajet, jer je jedno te isto značenje. A onda za svaki od ovih stvari koje je spomenuo, znači on navodi ovdje argumente. Pa ide redom, znači, pa kaže dokaz za strast u riječi uzvišenog. فَلَا تَحَافُوهُمْ وَحَافُونِ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. I ne bojte ih se i bojte se mene ako ste vjernici. Kaže dokaz za nadu. Znači, navodi za ove vrste ibadete, gospodin, strah, nadu, rađa. Kaže, وَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ. A onaj ko se nada susret svoga gospodara, neka čini فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, neka čini dobra djela. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. I neka obožavajući gospodara svoga ne smata njemu ravnim nikoga. Znači, neka načini im širk uz obožavanje Allaha dželešanu. Pa kaže onda dokaz za oslanjanje, tevekul. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Allaha dželešanu se oslonite ako ste vi pravi mu'mini, pravi vjernici. Pa onda kaže dokaz za čežnju, pa navodi kuranski ajet. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. Kaže, oni su trudili da što više dobra čini, molili su nam se žudeći i u strahu. Ovo, regaba žudeći i u strahu, reheba u strahu. Bili su prema nama skrušeni. Wakanu lena hashi'in. I dokaz, kaže, za strepnju. I tako dalje, da ne vodim ovdje redom. Znači, sve ove ibadete, gospodinu, za sve njih imaju kuranski ajeti. Samo ovdje ima jedna zanimljiva stvar, a to je kako iz ovih kuranskih ajeta, pa se ovdje, znači, sad možemo posebno ders održati o tome, da spominu definiciju. Kako su šerijatu definiše šta je to strah? Šta je to strah? Znači, to ima definicija specijalna koju učenjaci spominju, da je strah hurubul kalbi ila lahi dhu'ra wa feza'a. Kaže, to je bježanje srca Allahu dželešanu od straha. To je strah. Tako je definicija straha u islamu, šerijatu. Rađa nada. Definicija nade. Kaže, emelul abdi bi rabbihi fi husulil maksudi ma dhulli, kaže, ma bezlil džuhdi va husni tevakul. Kaže, nada, šta je nada, kaže? To je da osoba gaji prema svome gospodaru, da se nada, znači nada se objašnjava samo drugim izrazom, ređa i emel, znači to je jedno, mi prevodimo tako, ne možemo drugačije prevesti, da se osoba nada od svoga gospodara da će dobiti ono što traži. A što tražimo? Znači da zadobijem Allahu džennet, da sačuvamo njegove kazne i njegove srdžbe i tako dalje. Kaže, ma bezlil džuhdi, sa ulaganjem truda
Vahusni tevekil i kaže i lijepog oslanjanja na Allaha dželešanu. Znači, ne nada bez truda. Ne nada da nimaš tevekula. Nadaš Allaha dželešanu, nimaš tevekula, nadaš Allaha dželešanu, ne trudiš na to putu. Znači, u toj definiciji, svakoj definiciji ovih ovdje termina šerijatskih, znači, i vidimo iz definicije da se može, znači, same te definicije tog termina se može dosta naučiti kako čovjek treba da izvršava ove ibadete. Mi zbog vremena ne možemo sad to sve detaljno da pojašnjavamo, ali dođe to u sklopu drugih, na drugim mjestima, u drugim knjigama se pojašnjava to. Koga zanima, znači mora bi se vratiti, kod nas ima prevedena, jel tako, knjiga ova, od Šeha ibn Uthejmina, jel tako, tri osnovna načela, ona je prevedena. Koga interesuju detalji ovog ovdje što se spominje, znači može naći to u detalje. I dolazimo ovdje, naravno ovdje sve ove ibadete možemo detaljnije spomenuti, nama su uglavnom oni svi poznati, mimo ovdje što spominje zavjetovanje, imamo zavjetovanje, imamo ovaj klanje, prinošenje žrtvi, zavjetovanje, to da se osoba recimo kaže radi Allaha da kaže tako mi Allaha, kaže ako mi gospodar moj izliječiš mene ili tu osobu, ja ću učiniti to dobro djelo. To znači zavjetovanje. To je klasični opis, jel, primjer jednog zavjetovanja. Ima sad zavjeto, ima svoj propis, ima širijetske argumente i tako dalje. Znači, a i on se ubraja u ibadete. Pa prinošenje žrtve ubraja se ibadete. Uz ove stvari koje spominjete. Nije sa ovim primjerima, sa 14 primjera, on sakupio sve moguće ibadete. Ovo je samo neki primjer ibadeta. Znači, ibadeta je mnogo više. Ibadeta je mnogo više u kojima je došlo u širijetskim tekstovima, znači da su oni nazvani ibadete. Ovdje se postavlja pitanje kako je autor Šejh Muhammed ibn Abdulvehab iz ovih ajeta s kojima on dokazuje, zaključio, kako je on zaključio iz ovoga, da je nama obaveza da ove ibadete upućujemo samo Allahu dželešanuhu i da je ne smijemo put nekom mimo Allaha dželešanu ako to uradimo da su učinili širk. Znači, tu se postavlja pitanje, a onda su mnogi komentatori koji su komentarsali ovu knjigu, ove ajete, govorili o toj temi, pa su napravili rezime toga, a to je da navode, kaže da je u ajetu došla naredba, u ajetu ili hadis, da dođe naredba da se čini taj ibadet. Znači, naredba se čini ibadet. Pa onda ili da se spomene uz ovaj ibadet, da se spomene ta karakteristika, ako ste vjernici, ako ste mumini, pravi, istinski, radite to i to. Pa onda dođe zabran da se čini nešto osim mimo Allaha dželešanu. Pa onda dođe prijetnja da ako se učini taj ibadet nekom mimo Allaha dželešanu, da ima tu i kazna. Uglavnom, znači, ima više tih metoda i načina u kojima je došlo u ajetima pojašnjeno, znači, ako se ovi nešto ibadet uputi nekom mimo Allaha dželešanu, da time se prelazi granica, da se ima u stvari čini širk i kufra. Mi dobro znamo, jel, kolika je opasnost širka i kufra i šta oni znači, odnosno da oni znači poništavanje islama. I zbog toga, znači, musliman je obavezan da ove stvari izučava. Znači, nije mi cilj da ulazim u detalje ovo, da spominje svaki ajet, da se komentariši svaki ajet koji on spomenuo i kako on ukazuje na to što je spomenuo, nego nam je cilj da pojednostavimo, da što jednostavnije ovo razumijemo. Iz ovog, znači, na ovaj način kako on nama predstavio, da, znači, kako predstavio, šta je spoznaja gospodara, a to je, da se podsjetimo, znači, on je naveo tu, znači, da znamo svoga, našeg gospodara na osnovu njegovih ajeta i njegovih stvorenja, spomenuo u samom početku da je Allah dželešanu naše božanstvo i da nema drugog, znači ono koga trebamo obožavati, da nema drugog, niko drugog mimo njega ko zaslužuje da nam čini ibadet, pa je spomenuo po čemu znamo postojanje Allah dželešanu i naveo za sve te dokaze, za sve te stvari, pa onda je spomenuo vrlo bitnu stvar, znači da smo obavezni da upućujemo svome gospodaru ove ibadete koje naveo njihove primjere i da upućivanje tih ibadete nekom drugom mimo Allaha dželešanu, jer on jedini zaslužuje da mu se upućuje, ako se uputi nekom mimo drugog da time jel činimo kufr ili širk. Znači, spomenuo je najbitnije nešto što je vezano za Allaha dželešanu. Naravno, nije ni zaleka iscrpio temu, nego je samo stavio osnovne stvari najbitnije koje bi jedan musliman trebao da zna.
šta je njegova, šta je njemu najbitnije kada treba da zna komu je gospodar, ko je Allah Dželešanu i kako da se ophodi prema tome. Znači, to je taj prvi temelj koji, u kojem on spomenuo te osnovne stvari. A ja vas napominjem, ako ne znate i niste čuli, znači ovu knjižicu, tri osnovna načela, ovu akidijsku knjigu, prvi koji je preveo kod nas u Bosni je bio Ahmed Smajl. Tamo negdje 70. godine je preveo. I u uvodu, gdje je jako lijepo pisao samom autoru, kao reformatoru, kao reformator u islamskom umetu, je rekao za ovu knjižicu da bi ona trebala biti, parafraziram njegove riječi, da bi ovu knjigu trebalo dati svakom imamu, svakom hođi, da poučava ljude, da prenese ljudima zbog njenog značanja i zbog sadrži osnovne stvari, osnovno poimanje islama. Što govori u stvari, jel, da ova knjižica i ovo što je došlo sa njom nije u stvari krenulo od onih koji su on danas obilježili kao vehabijama u pogrednom smislu spominjući te ljude. Molim Allah dželešanu da poveća fik u vjeri, da razumijevanje vjeri, da nas učini što bogobojaznijim i da nas okupi s ome dželjentu Fedeus kao što nam se večeras sakupio ovdje. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.